Ugovori o sufinansiranju potpisani su danas u Ministarstvu kulture uz prisustvo producenata i autora iz svih gradova Crne Gore. Ministar kulture Aleksandar Bogdanović kazao je da se ovaj konkurs pokazao kao najznačajniji mehanizam podrške koji vlada obezbjeđuje crnogorskoj kulturnoj sceni. Zato morate imati na umu da sa svojim projektima učestvujete u stvaranju ambijenta od kojeg u značajnoj mjeri zavisi sveukupni razvoj našeg društva, jer pored toga što kultura najbolje detektuje nivo tog razvoja, ona ima moć da ukaže na njegove stranputice, ali i da utiče na oblikovanje optimalnih modela društvenog progresa. Značaj ovog konkursa u tim procesima ogleda se u širini i razgranatosti podrške koju on obezbjeđuje u svim umjetničkim oblastima i na cijeloj teritoriji Crne Gore sa posebnim usmjerenjem ka njenim slabije razvijenim dijelovima i područjima. Prema riječima Bogdanovića, Ministarstvo kulture očekuje da prijava sadrži pokazatelje kreativnog potencijala, inovativnosti i prije svega kvalitet koji zavređuje podršku. Iako se ovom načinu finansiranja nerijetko spočitava nedovoljan obim sredstava, treba istaći da on prevashodno zavisi od ponude kvalitetnih projekata. Što znači da ova budžetska stavka direktno zavisi od ispunjenja kriterijuma definisanih ovim konkursom. Zato, prije no što se postavi pitanje zašto nema više novca, trebalo bi postaviti pitanje zbog čega nema više kvalitetnih projekata. Generalna direktorica Direktorata za kulturno-umjetničko stvaralaštvo Dragica Milić kazala je da potpisani ugovori predstavljaju aktuelnu crnogorsku umjetničku produkciju za tekuću godinu, a koju sufinansira Ministarstvo kulture. Uvidom u odluku konkursa može se ustanoviti da je podrška obezbijeđena svim lokalnim samoupravama u Crnoj Gori i da su podržani projekti iz različitih nacionalnih, konfesionalnih, jezičkih i estetskih grupa, te da se pri tome vodilo računa i o rodnoj i socijalnoj senzibilnosti. Ove godine javni konkurs je obuhvatio 9 oblasti kulture: likovnu umjetnost, muzičko-scenske djelatnosti, književnost i književno prevođenje, časopise iz oblasti kulture i umjetnosti, pozorišnu produkciju, domaće manifestacije, međunarodno predstavljanje Crne Gore na festivalima i razvoj kulture na sjeveru za 13 opština.